Muzika, 20 zanimljivih činjenica koje niste znali. Činjenica broj 1. Slušanje muzike tokom vežbanja povećava vaše fizičke performanse. Činjenica broj 2. Vaša omiljena pesma je omiljena iz razloga zato što je povezujete s jednim emotivnim događajem u vašem životu. Činjenica broj 3. Nijedan od članova grupe The Beatles nije umeo da čita note. Činjenica broj 4. Cveće raste brže ukoliko mu pustate muziku. Činjenica broj 5. Elvis Presley nije napisao ni jednu od svojih pesama. Činjenica broj 6. Muzika koju slušate utiče na način na koji gledate na svet. Činjenica broj 7. Leo Fender, čovjek koji je konstruisao gitare, Telecaster i Stratocaster, nije umeo da svira gitaru. Činjenica broj 8. Muzičari imaju najkraći životni vek, a on je isti kao stanovnicima Zimbabvea. Činjenica broj 9. Najskuplji muzički instrument, violina Stradivarius, je prodata 2011. godine za $15,9 miliona. Činjenica broj 10. Glasna muzika može uticati da popijete više alkohola za kraće vrijeme. Činjenica broj 11. Jimi Hendrix nije umeo da čita i piše muziku. Činjenica broj 12. Muzika pokreće aktivnost u delu mozga koji otpušta hemikaliju zadovoljstva dopamin koja se otpušta tokom seksa i jedenja. Činjenica broj 13. Na svakih $1000 prodate muzike, prosječan muzičar zaradi tek $23,4. Činjenica broj 14. Metallica je prvi i jedini bend koji je svirao na svih 7 kontinenata. Činjenica broj 15. Led Zeppelin je dobio svoje ime od jednog njihovog prijatelja muzičara koji je rekao da će njihov bend posrnuti kao olovni balon. Činjenica broj 16. Britanska mornarica koristi pesme Britney Spears kako bi njima uplašila pirate iz Somalije. Činjenica broj 17. 2015. godine astronaut Chris Hadfield je objavio prvi muzički album pesama koji su snimljene u svemiru. Činjenica broj 18. Finska ima najviše heavy metal bendova po stanovniku nego bilo koja država na planeti. Činjenica broj 19. Enya, jedna od najprodavanijih svetskih umetnica, prodala je preko 100 miliona albuma, ali nikada nije otišla na turneju. Činjenica broj 20. Muzika može pomoći pacijentima s teškim oštećenjima mozga da povrate izgubljena sećanja. Za više videoklipova pretplatite se na kanal Pantopedija.